Jamadar ubacio loptu u igru, 9,5 sekundi do kraja, kretnja Kevina Pantera, kome lopta, prihvata je Ledej, nema faula ovde, ni u napadu, ni odbrane, Panter za 3 poena, nije ni dobacio Kevin Panter, Holins hvata, Nikola Kalinić, Crvena zvezda je novi stari šampion ABA lige, Crvena zvezda je u majstorici finala play-offa ABA lige, slavila protiv Partizana rezultatom 80-77 i tako došla do nove titule. Ima tamo kočkanje, nervozan je naravno Kevin Panter. Nadamo se da je ovo zaista sve što se tiče raznih problema van parketa, odnosno ovo se dešava na parketu, ali sve o svemu jasno je